Hvala, uvaženi voditeljci, cijenjeni građani, uvaženi gosti, dragi prijatelji, komšije, rođaci, sve vas srdačno sa vam i mi pozdravljam. Večeras SDP u Živnicama ulazi u završnu riječ kad je u pitanju predizborna kampanja. U predizbornoj kampanji SDP je ponudio program sa svim problemima u državi Bosni i Hercegovini i sa svim rješenjima tih problema. Naravno, nije samo ponudio probleme i rješenja, nego je SDP ponudio i ljude koji su snažni, hrabri, odvažni, stručni i koji su spremni da se uhvate u koštac sa navedenim problemima u državi Bosni i Hercegovini. Ono što je SDP naveo u svom programu jeste borba protiv kriminala, korupcije i nepotizma, obrazovanje, zdravstvo, ekologija, ekonomija, socijalni problemi i tako dalje. Najveći problem i rak rana ove države je korupcija, kriminal i nepotizam. To je ona nepravda koja voli ove ljude i to je ona nepravda zbog koje naši građani napuštaju državu Bosnu i Hercegovinu. Ukazivanjem na kriminal, korupciju i nepotizam kažu da je to napad na časne patriote države Bosne i Hercegovine. Dragi prijatelji, nije to napad na časne patriote. To je licemjerstvo, kukavičlu i takvim posle 2. oktobra neće biti mjesta među nama. Pozivam vas da glasate 2. oktobra za državu Bosnu i Hercegovinu, državu u kojoj ima mjesta za sve ljude, bez obzira na vjersku, nacionalnu, političku ili drugu pripadnost. Državu u kojoj će ostati naša djeca, podizati porodice i da ih ovi drugi ne tjeraju van naših granica. Državu Bosnu i Hercegovinu u kojoj će radnici živjeti od svoga rada, u kojoj će penzioneri živjeti od svoje penzije, a ne čekati socijalnu pomoć svakih 8 godina po 100 maraka. Glasajmo za državu Bosnu i Hercegovinu u kojoj će borci slobodno koračati, jer da nije bilo nas boraca, ne bi bilo ni države Bosne i Hercegovine. Cijenjeni građani, pozivam vas da 2. oktobra glasate za našeg i vašeg kandidata za člana predsjedništva i kandidata Ujedinjene opozicije doktora Denisa Bećirovića. Pozivam vas da 2. oktobra glasate za državni parlament, za nosioca liste Jasmina Imamovića Slav i sve kandidate na toj listi. 2. oktobra zaokružite i kandidate sa liste za federalni parlament. Proberite koga želite. Svi su dobri i kvalitetni. I na kraju 2. oktobra glasamo za SDP i za kandidate za Skupštinu Tuzlanskog kantona na čelu sa našim Dževadom Hadžićem. Cijenjeni građani, 2. oktobra olovkom, ali prije svega bosanskim srcem, rastjerajmo mrak, da nam svima svane dan, našoj djeci i našim budućim naraštajima. Na kraju, želim vam svima sreću, zdravlje, veselje, da ste dugo zdravi i živi još puno godina, a 2. oktobra SDP do pobjede!